Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak osvojile su bod u prvoj utakmici kvalifikacionog turnira koje igraju u Velsu. Izabranice Borisa Arsića igrale su hrabro protiv prvaka Islanda i zasluženo su došle do boda. Bio je ovo jedan neizvestan meč do samog kraja u kome su oba tima imala svoje prilike. Prvak Islanda poveo je u 69. minutu meča. Devojke Spartaka nisu se predavale posle primljenog gola, nego su nastavile svoju dobru igru. U nadoknadi vremena devojke Spartaka postavile su konačan rezultat meča. Posle utakmice trener Boris Arsić bio je zadovoljan kako je njegova ekipa odigrala protiv favorita. Ovo je samo prvi korak za devojke Spartaka, očekuju ih još dve utakmice. Naredni meč devojke Spartaka igraju sutra protiv domaće ekipe Cardiffa. Posle odigranih 6 kola fudbaleri Spartaka nalaze se u gornjem delu tabele, što je dodatni motiv za igrače da nastave u istom ritmu. Iako je ekipa promenjena u odnosu na prošlu sezonu, iako ne igraju na svom terenu, igrači u svaku utakmicu idu da ostvare što bolji rezultat. U prethodnom kolu Subotičani su osvojili sva 3 boda protiv sastava Partizana i sada se okreću utakmici protiv Novosadske Vojvodine. Dobiti Partizan je velika stvar. Šef nam je u slačionici prvenstveno rekao da izađemo na teren i da damo sve od sebe, da on veruje da možemo pobediti, ali da je njemu najbitnije da budemo disciplinovani, kompaktni, da damo sve od sebe, da će on biti zadovoljan bilo kojim rezultatom ako primeti da ekipa je ispoštovala dogovor iz slačionici i dala zadnji atom snage da pobedi. To nam se na svu sreću vratilo najlepši mogući način, pobedom i uzimanjem 3 boda protiv Partizana. Sa nekim lepom uvertirom i uvodom idemo u narednu utakmicu opet protiv Vojvodine, koja je isto u jako dobroj formi na početku ove sezone. Oni imaju sad tu utakmicu Ligi UEFA. Nadam se da ćemo mi moći nakon te utakmice možda da ih kaznimo. U sklopu priprema za evropsko prvenstvo koje se održava u Mađarskoj i Slovačkoj, ženska juniorska odbojkaška reprezentacija Srbije, koja boravi u našem gradu, odigrala je 3 prijateljske utakmice protiv selekcije Turske. Selektorka našeg tima Marijana Boričić ocenjuje da je njena ekipa spremna za još jedno takmičenje i sigurna je da njen tim može da osvoji medalju. Ovo su već 4. evropsko prvenstvo na kojima ne samo da učestvujemo, nego da pokušamo da osvojimo medalje. Na prethodna 3 reprezentacije Srbije je uzela 2 srebra i 1 zlato i mi smo aktuelni evropski prvaci, tako da sigurno da postoji određena vrsta odgovornosti i za ovu generaciju. Ono što isto jasno je da će biti jako teško iz razloga što imamo mnogo težu grupu nego što je grupa u Slovačkoj.